otvorimo ovu preskonferenciju, danas zakazanu, uz izvinjenje prije svega što smo je tek danas zakazali, zbog vašeg velikog interesovanja nismo je bili planirali, jer smo mi imali preskonferenciju u petak, ali zbog rješenja koje smo dobili u petak, neposredno pred tu svečanu preskonferenciju, ona je dobila malo i drugačiji tok. Zato je ova danas kasno zakazana, iz razloga što ste od jutros iskazali interesovanje za današnju sjednicu Senata koja je održana sa samo jednom tačkom dnevnog reda, a to je bilo rješenje kantonalne uprave za inspekcijske poslove kantona Sarajevo i inspektorata prosvjetne inspekcije koje smo dobili 27. septembra 2024. godine, a koje su datirali sa 25.9. kad je nama ono dostavljeno. Dakle, Univerzitet u Sarajevu je danas na sjednici Senata razmatrao rješenje predmetno. Prisutnih od 46 na sjednici je bilo 36 i rješavali smo po pitanju ovog akta kao Univerzitet, odnosno Senat Univerziteta, kako dalje da postupa. Jednoglasan je stav danas prisutnih 36 članova Senata, da Senat ostaje kod svoje odluke iz jula mjeseca i kod izbora kolege Tarika Zajnjuca za rektora univerziteta. To je jednoglasan stav Senata i to je prvi zaključak današnjeg zasjedanja. Drugi je bio da ćemo taj stav Senata sa ovim rješenjem službeno proslijediti našem osnivaču, to je kantonu Sarajevo, sa zahtjevom da se aktivnim sudjelovanjem osnivača spriječe dalji nasrtaj na autonomiju Univerziteta u Sarajevu i njegovu samoupravu. I treći naš stav bio je da ćemo po pitanju istog akta prema pouci o pravnom lijeku proslijediti žalbu prema drugostepenom organu, a to je Ministarstvo za nauku, visoko obrazovanje i mlade kantona Sarajeva. Ovo su stavovi sa današnjeg Senata koji su jednoglasno usvojeni nakon duže rasprave u kojoj smo imali određene stavove, mišljenje članica i članova Senata. U našoj sjednici prisustvovali su i članovi i članice Upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu, bez prava glasa danas, ali zbog toga što i organ upravljanja treba biti upoznat sa ovom situacijom na Univerzitetu u Sarajevu. Ono što ja želim vama da kažem jeste da Senat Univerziteta u Sarajevu i Univerzitet kao institucija čvrsto stoji na stajalištu da je ovo rješenje bio grubi pokušaj kršenja autonomije univerziteta na grubi način, nepoštivanje ove autonomije univerziteta, naše samouprave, nepoštivanje senata kao tijela univerziteta i prema našem mišljenju postupajuća inspektorica kantonalne uprave za inspekcijske poslove koja je potpisnica ovog rješenja je izašla iz okvira svojih nadležnosti u pokušaju da naređuje univerzitetu, citiram kako piše u rješenju, da naređuje univerzitetu da poništi izbor i da poništi konkurs. Senat je stao na stajalištu da sve što smo uradili je regularno i da ćemo to pravno dokazivati i tražiti da naš osnivač to riješi. Mi ćemo kao univerzitet uvijek istrajavati u zaštiti svoje autonomije i samouprave univerziteta, poštujući sve zakonske propise u ovoj zemlji.